O ovom takmičenju ćemo u nastavku. U Bihaću je Sanel Kabiljagić, direktor Srednje umjetničke škole Nusret Keskim Bracu, Bihać. Dobar dan, dobrodošli u regionalni dnevnik. Dobar dan i hvala na pozivu. Nakon 17 godina Bihać je domaćin ovakvog takmičenja. Šta ovo predstavlja za Bihać, ali i vašu školu? Gledajte, ovo takmičenje nama jako puno znači. Svake godine naša škola odlazi u ostale gradove u federaciji, bez obzira koliko su udaljeni od Bihaća, a svi znamo da je Bihać jako udaljen od najbližeg grada u ostatku federacije. Tako da nam stvarno, prije svega htio bih da se zahvalim svim školama, svim direktorima, ravnateljima, profesorima, učenicima koji su učinili taj napor i došli u Bihać i podržali ovo takmičenje. Veliki broj mladih muzičara ovih dana u Bihaću dokaz je da muzička kultura nije na marginama. Znate šta, da biste radili ovaj posao, tu je stvarno potrebna ogromna doza entuzijazma i volonterizma i svega. Znači, da biste na pravi način organizirali ovako takmičenje bez budžeta koji je potreban za to, stvarno morate biti, da kažem, multipraktik. I ja ne znam, u šali sam onako rekao nakon koncerta povodom dobrodošlice našim gostima, da samo još nisam uzeo loptu da žongliram. Znači, od pisanja knjižica, štampanja diploma, od, ne znam, organizacije svega, i na kraju sam i završio i sa trubom na tom koncertu. Na koji način onda prikupljate sredstva? Pa kao što sam rekao, dosta toga upotrebam, znači, svoje znanje. Ono što bi trebali, znači, da platimo, to su neki dizajneri, trebali bi da platimo, tako da, u stvari, ono što plaćamo na kraju su samo stvarni troškovi, štampe, diploma, štampe, knjižica i nekih promo materijala. Šta mislite, zašto institucije nemaju sluha za ovakve aktivnosti? Pa, ja ne bih ulazio u neke analize. Svi znamo da je Bosna i Hercegovina siromašna država, a tamo, uvijek se reže tamo gdje, kažem, najmanje boli, u stvari, ta kultura je stavljena na margine u BiH i jednostavno, zato sam i rekao kad smo dogovarali da mi budemo domaćine ovog takmičenja, da je jako bitno da Udruženje muzičkih pedagoga Federacije BiH počne djelovati na način da bude zastupljeno jednako u svim gradovima u federaciji. Pa mislim, ja čak sam i tog mišljenja da bi se trebalo udružiti sa našim prijateljima i školama i akademijama koje radi u Republici Srpskoj. Jer jedino na taj način, znači kad mi stvorimo jednu masu ljudi koju smo imali kao sad u Bihaću, možemo pokazati tim ljudima koji su na vlasti da su mi relevantni i bitni. Ja stvarno moram ne mogu da sakrijem sreću i zadovoljstvo. Bihać je protekla 4 dana uživao u festivalu Boraca protiv Šunda. Želimo vam sreću u daljem radu. Hvala vam što ste gostovali u regionalnom dnevniku. Hvala vam mnogo na pozivu i hvala što pratite naš rad.